Ja pre svega moram da kažem da mi je jako drago što poljoprivrednici konačno mogu ponovo da se susreću na sajmovima, a evo neka prva prilika za to je Sremska Mitrovica Agrofirm, Sremski poljoprivredni sajam. Sajam će se održati od 9. i 10. jula ove godine na prostoru gradskog hipodroma. Svečano i zvanično otvaranje sajma planirano je za 9. jul, petak, u 11 časova. Sajam će stvoriti ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i upravo je ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i pokrovitelj ovogodišnjeg sajma. Za organizaciju zaduženi su grad Sremska Mitrovica, Privredna komora Srbije, tačnije Sremski upravni okrug i naravno domaćin, to je proizvodna jedinica Dubrava kazneno-popravnog zavoda i Sremske Mitrovice. Tehnički izvršni organizator sajma je Top Event Team iz Beograda, dok je generalni sponzor Dunav osiguranje. Ono što je značajno jeste da će sajam ove godine održati na preko 10.000 kvadratnih metara izložbenog prostora, bit će preko 250 vodećih i domaćih i svetskih proizvođača različite opreme i proizvoda namijenjenih savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji. Naravno, tu je planiran jedan, pored izložbenog dela, jedan konferencijski program na temu finansiranja poljoprivrede, plasmana proizvoda na inostrana tržišta, primjena nekih modernih tehnologija u poljoprivrednoj proizvodnji i sl. Ono što je karakteristično za ovogodišnji sajam također jeste da će posjetioci moći da vide svjetske brendove traktora i druge priključne i samohodne mehanizacije kao što su Massey Ferguson, John Deere, Case, Steyr, Kubota i drugi. Naravno i traktori i oprema koji se sklapaju na, da kažemo, linijama u Srbiji. To su Belarus, Mahindra, Dubrava naša iz Sremske Mitrovice. Tu su i brojni izlagači opreme za protivgradne sisteme, navodnjavanje, solarni paneli, izlagači solarnih panela, hrana i oprema za životinje, hemija, precizni instrumenti, mašine za berbu voća, ono što je posebno zanimljivo, agrodronovi. Također tu su i predstavnici, ove godine imamo i predstavnike automobilske industrije, Mercedes, Toyota, Peugeot i Motorini. Oni će pretežno se predstaviti svoja dostavna i kombi vozila, ali i deo putničkog programa naravno. I ono što je onako posebno drago i što vole da vide posjetioci sajma koji se i ne bave poljoprivredom, nego su više onako za širu javnost, to je ovaj gastroturistički deo sajma gdje nas očekuje preko 50 štandova izlagača sa, da kažemo, poljoprivredno-prehrambenim i zanatskim proizvodima. Dakle, domaći proizvodi od voća, povrća, grožđa, mesa, mleka i različiti zanatski proizvodi. Pozivam sve zainteresovane da dođu da nas posete u i petak i subotu.